sigurno je od velikog značaja ne samo za grad Pirot i ovaj region, nego i za susjedne zemlje. Već 7 godina uvodna okružna privredna komora i grad Pirot neguju ovu konferenciju, da na njoj dobiju priliku naučnici i stručnjaci iz naše zemlje, a i susjedne zemlje, u razmjeni svojih iskustava i unapređenju te prekogranične saradnje. Mislim da posle 7. konferencije je vreme za podvlačenje crte, odnosno da se utvrdi šta je to bilo korisno i dobro u ovom prethodnom periodu.